U svečanoj sali Fakulteta za pravo, bezbednost i menadžment Konstantin Veliki iz Niša organizovana je svečana akademija u čast dekana tog fakulteta povodom obeležavanja 38 godina njegovog rada u visokoškolskim ustanovama. Andon Kostadinović je u svojoj bogatoj karijeri predavao na mnogim državnim fakultetima i univerzitetima, a pre 5 godina je bio i glavni inicijator pokretanja fakulteta Konstantin Veliki iz Niša. Pa ja sam čitav naučnu oblast, ovaj profesor Marković me ubedio davne, 76. godine da upišem, inače sam studirao francuski jezik i književnost, a uporedo i sociologiju na filozofskom fakultetu, a onda sam upisao sociologiju rada. Profesor Marković je uticao na to na fakultetu političkih nauka i doktorirao iz oblasti sociologije rada, obrazovanja i tehničkog progresa. To je moja, što bi se reklo, tema. I koliko sam dao nauci, to je jedno viđenje pre svega profesora Markovića da i ja sam čitav život posvetio nauci, obrazovanju, kulturi. Kostadinović je svoj naučni rad posvetio sociologiji rada. Na svečanoj akademiji uz prisustvo mnogobrojnih zvanica dodeljena mu je diploma kao i priznanje za izuzetan rad u oblastima nauke, obrazovanja i kulture.